Dobro večer svima. Crvena zvijezda Viktorija Plzeň 3:0 Marakana, četvrtak 20. avgust 2026. godine. Stadion Rajko Mitić, Beograd. Prva utakmica play-off za Ligu Europe. Svi kažu gotovo je. Zvijezda je prošla. Ja vam kažem nije gotovo. Plzeň kod kuće igra potpuno drugačiji fudbal. Ova analiza će nam pokazati tačno gdje je Riera taktički uništio Plzeň u Beogradu i šta Zvijezda mora da uradi u revanšu. U Dosan Areni da ne propuska 3:0. Ostanite do kraja. Idemo redom. Prva utakmica. Četvrtak 20. avgust 2026. godine. 20 časova. Stadion Rajko Mitić. UEFA Europa Liga play-off runda. Prvi meč. Crvena zvijezda 3, Viktorija Plzeň 0. Kraj. Golovi. Ivanić u 36. minutu na asistenciju Seola, a onda opet Ivanić u 53. minutu posle presinga. I Kataj iz penala u 89. minutu za konačnih 3:0. Zvijezda vodi 3:0 pred revanš. Ali, da li je to realno? Po rezultatu da. Po igri moglo je biti i 4:0. Ali moglo je biti i 3:1 da je Plzeň iskoristio šansu kod 0:0. Zato idemo na brojke. Statistika prve utakmice. Utakmica je odigrana u četvrtak 20. avgusta 2026. godine na stadionu Rajko Mitić. Posjed lopte 55% Crvena zvijezda, 45% Plzeň. Zvijezda više držala loptu, ali je ključno ne kod Mateusa, nego u zadnjoj trećini Plzeňa. To je high press koji je Riera postavio. Šutevi 14 Zvijezda, 9 Plzeň. Zvijezda više šutirala, ali Plzeň 9 šuteva u gostima nije malo, znači nisu bili bezopasni. Šutevi u okvir. Zvijezda 7, Plzeň 5. Ovdje se vidi kvalitet. Zvijezda 50% šuteva u okvir. To je evropski prosjek za top ekipe. Plzeň također 5 u okvir. Znači Mateus je morao da brani i imao je posla. Korneri. 1 korner za Zvijezdu, 2 za Plzeň. Ukupno 3 kornera do 90 minuta. To vam sve govori. Nije bilo nabijanja, nije bilo centar šuteva, igralo se kratko, po zemlji, do sredine. U revanšu, u Češkoj, očekujem 8 do 9 kornera za Plzeň, jer će morati ubacuje sa strane. Žuti kartoni, 2 za Zvijezdu, 4 za Plzeň. Duplo više žutih za Plzeň. Zašto? Zato što kasni. Zvijezda brza, oni fauliraju. Kad gost dobije 4 žuta, znači da taktički ne stiže. To je najveći uspjeh Riere. Zaključak ove utakmice 3:0 nije slučajno. Zvijezda je bila brza, preciznija i fizički jača. Gdje je prelomni meč? Evo taktike. Zvijezda u formaciji 4-2-3-1. Plzeň hoće da iznese loptu preko štopera Dveha i Jemelki. Zvijezda ne presuje štopere, pušta ih. Ali čim lopta krene ka zadnjim veznim Čermaku i Červu, tu ih seče. Ivanić, broj 4, spušta se u međuprostor. Taj gap između veznog reda i odbrane Plzeňa. Tu prima loptu, okreće se i ide direktno na gol. Oba gola Ivanića su iz tog prostora. U 62. minutu isti scenarij. Pressing, oduzeta lopta, Ivanić sam na 16 metara. Plzeň to nije riješio cijelo prvo poluvrijeme. U revanšu će sigurno dodati još jednog zadnjeg veznog da zatvori tu rupu. Ako to urade, ključ Zvijezde postaje desni bek, Seol. On mora da bude širok i da probije 1-1. Revanš, četvrtak, 27. avgust 2026. Dosan Arena, Plzeň, kapacitet 11.700, noć, reflektori, njihova publika na metar od terena. Plzeň, kod kuće u Europi, nije primio gol na posljednje 4 utakmice. Oni moraju da daju 3 gola. Čekujem da krenu sa 4-2-4 posle 60 minuta.
Ako Zvijezda primi gol u prvi 20 minuta, bit će drama. Ako izdrži do poluvremena bez gola, Plzeň će se otvoriti i ostaviti prostor. Moja prognoza za revanš. Plzeň će dati gol do poluvremena. Biće 1-0. Svi ćemo se preznojavati. Onda se oni otvaraju totalno. Zvijezda iz kontra preko Katajera ili Seola daje gol za 1-1 u 70. minutu. Ukupno 4-1 za Zvijezdu. Plasman u grupnom fazu Ligi Europe. Ali uslov, Riera ne smije da brani 3-0 prvog minuta. Mora da napadne, da traži gol. Ako krene da čuva rezultat, ispašće. Pišite mi dole komentar. Da li bi vi čuvali 3-0 ili išli na još jedan gol u Plzeň? I ko mora da počne meč? Kataj ili brži igrač kao Seoul? Vidimo se posle utakmice na analizi. Živjela Zvijezda!